22-godišnja Jelisaveta Fotić jedna je od mladih lidera koja se sa dijabetesom susrela u svojoj 5. Godini života. Danas kao evropski mladi lider pokušava da motiviše i druge osobe sa dijabetesom i podstakne ih na liderstvo. Kao student sociologije želja ju je da se u daljoj budućnosti bavi uticajem dijabetesa na društvene fenomene, odnosno na funkciju i disfunkciju porodice. Mislim da je veoma važno da mladi ljudi pronađu u sebi tu neku energiju i motivaciju da se bore za svoja prava, za prava pacijenata i put kojim sam ja krenula, dakle, jeste bio da odem na evropski kamp za mlade lidere. Tamo sam svašta naučila i to je, dakle, sve ono što ja želim da naučim sve mlade ljude koji su danas ovde došli na kamp. Pored evropskog lidera, 20 budućih mladih lidera iz zemlje i drugih zemalja razmeniće nova iskustva i sa 21-godišnjim Urošem Bogdanovićem, koji je odnedavno svetski lider u dijabetesu. Edukujemo mlade ljude pre svega da uzmu stvari u svoje ruke, da vode računa o sebi, da dobro kontrolišu svoju bolest, a da onda im dovoljno omogućimo da ih ohrabrimo, da preuzmu inicijativu i da na taj način pomognu ljudima koji žive sa dijabetesom oko sebe, dakle da i njih edukuju, a sa druge strane da celoj svojoj okolini, zajednici, da u njoj šire svest o dijabetesu. Kako je od ove godine sedište Dijabetološkog saveza Srbije u Staroj Pazovi, Međunarodni kamp za mlade lidere u dijabetesu se po prvi put organizuje u ovom mestu, a održava se poslednjih 6 godina. Mislimo da je prosto neophodno da edukujemo što veći broj mladih ljudi, da kada se vrate u svoju sredinu, oni sa znanjem koje će poneti sa ovog kampa jednostavno šire tu svest o dijabetesu i podižu nivo edukacije, ali i prevencije u svojim mestima, pa kasnije i šire kroz celu Srbiju, Evropu pa i svet. U okviru pomenutog kampa koji traje do nedelje 17. decembra bit će upriličena edukativna predavanja o fizičkoj aktivnosti, brojanju ugljenih hidrata, doziranju insulina i komplikacijama dijabetesa.